Iako je interesovanje za imunizaciju veliko, počela je zvanična kampanja kojom nadležni pozivaju građane da se vakcinišu. Prema rečima predsjednice vlade, vakcinacija je veoma važna, ali ne i obavezna. Zašto je vakcinacija svih ljudi koji mogu da se vakcinišu toliko važna? I zašto ne možemo da uvedemo obaveznu vakcinaciju? Zato što ima kategorija stanovništva koji ne mogu da prime vakcinu. I o tome mogu da kažu, naravno, lekari. Ali svi mi ostali koji možemo da primimo vakcinu. Naša je negde i građanska dužnost i obaveza da to uradimo. Zato što onda time štitimo te ljude koji ne mogu. Masovna vakcinacija u Kruševcu i u Sremskoj Mitrovici, gde građani mogu da prime cepivo iako nisu prijavljeni, pokazala se kao veoma dobra, kaže premijerka i najavljuje otvaranje još takvih punktova. Mi u ovom trenutku, prema informacijama koje ja imam od jutros, otprilike 19% punoletnog stanovništva u Republici Srbiji se vakcinisalo makar prvom dozom. Imamo oko 630.000 ljudi koje se i revakcinisalo. Tako da se ta borba nastavlja. Ja još jednom molim sve, apelujem sve, iskoristite to što imamo vakcine, dajte da se vakcinišemo, dajte da zaštitimo i nas i sve one oko nas, a pre svega one koji iz jednog ili drugog medicinskog razloga ne mogu da se vakcinišu. Porast broja zaraženih i sve veći broj pacijenata u bolnicama sve više zabrinjava. Premijerka zato ponavlja da je vakcinacija najbrži put do pobede u borbi protiv koronavirusa. U nastavku te borbe očekuju nas i nove epidemiološke mere, o čemu će javnost biti obaveštena narednih dana.